Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Katarina Radović. Na početku dnevnika najvažnije vesti dana. U Novoj Varoši od danas, pored SDP-a, PUPS-a i Nove Srbije, u vlasti grupa građana Novi ljudi za Novu Varoš i Srpska napredna stranka. U opoziciju otišla Demokratska stranka i Dveri. Penzioneri će u novembru na ime jednokratne pomoći dobiti 6.000 dinara. Samo sa novim ličnim kartama penzioneri će moći da podižu isplate i penzije, objašnjavaju u penzijsko-invalidskom osiguranju. U Novom Pazaru narednih meseci obalama reka i pored sportskih igrališta patroliraće ekološki redari. Njihov posao je da upozore i komunalnoj inspekciji prijave nesavesne pojedince. Sandžačko udruženje likovnih umetnika izlaže u Sarajevu, u Vijećnici od sinoć izloženi radovi stvaralaca članova ovog udruženja. Fudbaleri Novog Pazara sutra gostuju Radničkom iz Pirota u 16. finala Kupa Srbije. Sutra svežije je vreme sa prolaznim naoblačenjem i kišom, maksimalna temperatura 23 stepena. Rani dogovor grupe građana Novi ljudi za Novu Varoš i Srpske napredne stranke u vezi sa ulaskom u vlast u Novoj Varoši implementiran je na sednici lokalnog parlamenta, pa su tako naprednjaci tačno nakon godinu dana provedenih u opoziciji ponovo postali deo vladajuće većine zajedno sa Sandžačkom demokratskom partijom, PUPS-om i Novom Srbijom, dok su u opoziciju prešli Demokratska stranka, Dveri i jedna nezavisna odbornica. Novoformirana skupštinska većina sada broji 20 odbornika od ukupno 27 koliko ima ovaj skupštinski dom. Ono što je najavljeno nedavno na konferenciji za medije prilikom posete predsjednika izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darka Glišića da je postignut dogovor naprednjaka sa čelnim ljudima grupe građana Novi ljudi za Novu Varoš oko povratka na vlast ove stranke na prvom skupštinskom zasedanju sprovedeno je u delo. Pa je tako na mesto zamenika predsjednika opštine umjesto Slaviše Purića izabran Blanko Bjelić. Također promijenjeno je 5 od ukupno 11 članova opštinskog veća. Prvi čovjek opštine Radosav Vasiljević kaže da je u proteklih godinu dana imao dobru saradnju sa sada već bivšim koalicionim partnerima, demokratama i dverima, a razloge promjene vidi u bržem napretku i razvoju opštine za što je bila neophodna pomoć naprednjaka i republičke vlasti. Tačno je da smo se borili u kampanji protiv srpske, ali novovaroške političke partije. Ja nikada za ovom govornicom, niti bilo gde, nisam rekao da se borim protiv Aleksandra Vučića, niti da se borim protiv Nikole Selakovića, niti da se borim protiv Darka Glišića. Istina je da je Srpska napredna stranka radila loše. Da nije radila loše, ljudi ne bi ni priznali svoje greške, ne bi danas ni bili razrešeni. Razrešen im je odbor i oni sada nemaju svog trenera koji ih je vodio pogrešnim putem, a ja sam govorio da put kojim vodi trener Srpsku naprednu stranku je slepi put. Bivši potpredsjednik opštine Slaviša Purić smatra da ako je do promjene moralo da dođe, onda je to trebalo da se desi tek posle novih lokalnih izbora. On smatra da su građani na proteklim izborima, dajući povjerenje Demokratskoj stranci i grupi građana, faktički glasali za promjene, te da su sada iznevereni zbog ovakvog raspleta situacije. Siguran sam da su građani dali povjerenje listi Novi ljudi za Novu Varoš, Demokratskoj stranci, čak i onima koji nisu prešli cenzus za promjene. Svesni teškoća, ako dobijemo te izbore, očekivali smo tu pobjedu, zaista, i uspjeli smo da je osvojimo. Ubeđen sam da je trebalo na tu kursu istrajati, taman pali i izgubili vlast. Nakon što je pre godinu dana smenjen sa mesta predsjednika opštine, Branko Bjelić se opet vraća u sam vrh izvršne vlasti, ovoga puta na mesto zamenika predsjednika opštine. Sve što radimo, radimo u interesu opštine Nova Varoš, ostali smo ovdje da živimo, da se borimo, da ne idemo nikuda odavde, tako da moj prošli mandat i ovaj će biti posvećen samo tome. Hvala svim odbornicima koji su podržali moj današnji izbor, hvala onima koji nisu ili nisu htjeli da glasaju. Ja razumijem to da to nije ništa lično, da je to politički isto kao i prošli put što je bilo sve to. Od održavanja lokalnih izbora u Novoj Varoši prošlo je oko 18 meseci. Prva vlast koja je nakon izbora formirana zadržala se nešto više od 100 dana. Druga je funkcionisala tačno 365 dana. Treći je prvi radni dan prošao, a do kada će ostati sa sigurnošću niko nije mogao da kaže i predvidi.
Opštinsko veće Priboja usvojilo je na današnjoj sednici predlog odluke o rebalansu budžeta kao i odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu opštinske uprave. Većnici su usvojili i odluku o autotaksi prevozu putnika na teritoriji opštine Priboj, koja je morala biti usklađena sa izmenama zakonske regulative na republičkom nivou u ovoj oblasti. Obzirom da već godinama opština Priboj nema viška zaposlenih u sistemu lokalne samouprave, današnje usvajanje odluke o maksimalnom broju je bio samo formalno pravni akt usklađivanja sa zakonskim odredbama u kom je potvrđen prethodni broj od 268 stalno zaposlenih. Obrazlažući odluku o rebalansu, pomoćnik predsjednika opštine za budžet i financije Slaviša Janjušević istakao je da na oko veliki rebalans od 247 miliona dinara se zapravo odnosi na transferna sredstva i prihodnu stranu. Što se tiče prihodne strane, ona u odnosu na prethodni rebalans ništa nije menja, da sva su sredstva iz povećanja, što je bilo povećanje u budžetu iz transfernih sredstava, bilo da se radi o sredstvima koje su bila namijenjene za posticaj novih privrednih aktivnosti bivših zaposlenih kapa, tako i deo transfernih sredstava koji su ostvarili kako budžetci, kako i ostali korisnici, kao što su Kancelarija za mlade, turistička organizacija, Dom kulture, MUP i muzej. Usklađivanje odluke o taksi prevozu sa novim odredbama zakona donio je zabrinutost kod taksi prevoznika u Priboju, pa su većnici, usvajajući predlog odluke koja reguliše nove normative, predložili sastanak i koordinaciju svih aktivnosti sa udruženjem taksista u Priboju. Obzirom na širinu neke uslovne rečeno koje nam daje ova odluka, sigurno ćemo se konsultovati, nećemo ulaziti jer nama svi taksisti partneri moramo ući sa njima u razgovor da dođemo do zajednički najboljeg rešenja. Usvojeni predlozi odluka na današnjem veću naći će se pred odbornicama Skupštine opštine Priboj na redovnom zasedanju zakazanom za ponedeljak 25. septembar. U tekstu pod nazivom Napad na snimatelja isceniran, tužilaštvo obustavilo istragu, portal PP Medije objavio je informaciju da se napad na snimatelja Sandžak televizije nije ni dogodio. U tekstu se navodi da je istraga potvrdila ono što je u ovom slučaju većina građana Prijepolja pretpostavljala, da u tom slučaju nije bilo fizičkog obračuna i da iza ove laži stoje funkcioneri Bošnjačke demokratske zajednice. Tekst portala PP Medija podsjeća na optužbe snimatelja iz Novog Pazara sa inicijalima VM, prema kojoj je ugledni privrednik Osman Ćatić navodno fizički nasrnuo na njega. Ovo tvrdnju odbacio je Ćatić istakavši da ga je on samo zamolio da napusti privatni posjed u kom je bio. Osnovno javno tužilaštvo i policija sproveli su opsežnu istragu i ustanovili manje više ono što su svi u gradu na Limu znali, da napada na snimatelja nije bilo, već da je ceo slučaj isceniran, kako je tada i sam Ćatić tvrdio, od strane pojedinih funkcionera Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, a koja direktno kreira i uređuje program ove medijske kuće, stoji u tekstu ovog portala. U tekstu se navodi da su po pitanju ovog napada na snimatelja bila skeptična sva relevantna medijska udruženja, pa niko od njih nije reagovao, poznavajući kredibilitet i objektivnost medijske kuće iz koje je snimatelj dolazio. Nažalost, ovo je bio samo jedan u nizu poteza koji kalja ugled cele profesije od strane ove medijske kuće sa ciljem sticanja jeftinih političkih poena za stranku čije interese štiti i zastupa. Ipak, zahvaljujući tužilaštvu i policiji u Prijepolju, ceo slučaj je isplivao na videlo. Stoji na portalu PP Medija. Novopazarka FN podlegla je povredama sinoć oko 23 sata prilikom daljeg transporta, potvrđeno je radioteleviziji Novi Pazar u opštoj bolnici. Ona je sinoć teško povređena kada ju je udario automobil marke Golf dok je prelazila ulicu u naselju Selakovac. Kako je za radioteleviziju Novi Pazar potvrđeno, nesrećna žena je sa višestrukim prelomima i povredom glave opasnom po život primljena u bolnicu, odakle je upućena na dalje lečenje. Ona je, međutim, u blizini Raške u sanitetskom vozilu koje je prevozila na dalje lečenje podlegla povredama. Vozač automobila određeno je zadržavanje do 48 sati zbog sumnje da je izvršio teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja.
A jednokratna pomoć koju će prema odluci Vlade Republike Srbije penzioneri dobiti u novembru iznosi 6.000 dinara. Iz filijale Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje u Novom Pazaru apeluju na penzionere da na vreme preuzmu nove lične isprave kako bi mogli da preuzimaju pomoć i penzijske uplate. Mjerama fiskalne konsolidacije došlo se do viška novca u budžetu koji će prema odluci vlade biti iskorišćen da se pomogne najstarijim sugrađanima. Jednokratnu pomoć treba da dobiju svi penzioneri, a to je prema podacima FIO fonda više od 1,7 miliona ljudi na teritoriji države. Svi penzioneri u Republici Srbiji, pa tako i penzioneri u Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu, će u novembru mjesecu dobiti jednokratnu pomoć od 6.000 dinara zahvaljujući odluci vlade Republike Srbije. Ono na što penzioneri treba da obrate pažnju kada je u pitanju podizanje uplata i penzija u bankama, jesu lične karte koje od novembra moraju biti nove. Penzioneri su se do sada uglavnom odazvali ovom pozivu, a za one koji nisu, ostalo je još malo vremena. Apelujem da se zamene stare lične karte, jer će se onda prepustiti milosti ili nemilosti banaka koje će sami odlučiti da li će podići svoju penziju ili neće. Mi smo upozoravali u prethodnom periodu nekoliko puta, dakle apelujem još jedan put da se do 1. oktobra zamene stare lične karte. Jedno od čestih pitanja koje dolazi na adresu PIO fonda postavljaju osiguranici koje interesuje da li se jednokratnim uplatama mogu popuniti rupe u stažu kako bi što prije stekli uslove za penziju. Iz PIO fonda naglašavaju da takva mogućnost nije predviđena, da osiguranici mogu redovno, samostalno uplaćivati doprinos, ali da to ne mogu učiniti retroaktivno, odnosno naknadno. U filijali Nacionalne službe za zapošljavanje danas je predstavljen program Coca-Cola podrška mladima, koji u Novom Pazaru počinje da se sprovodi do 9. oktobra. Nezaposleni mladi ljudi imaju priliku da steknu nove lične i poslovne veštine ključne za zaposlenje na besplatnim edukativnim radionicama u okviru ovog programa. Polaznici će učiti o uspešnoj komunikaciji, poslovnoj administraciji, upravljanju projektima, pripremi poslovnih planova, kao i tome kako da lakše dođu do željenog posla. Radionice u Novom Pazaru održavaju se u dva navrata, od 9. do 11. kao i od 12. do 14. oktobra. Radionice u drugom terminu biće također održavane u dva navrata, od 6. do 8. i od 9. do 11. novembra. Program je osmišljen tako da traje 3 dana. Predavači su sertifikovani menadžeri, stručnjaci iz svojih oblasti, tako da će mladi ljudi moći da nauče sve o osnovama komunikacije, o veštinama i tehnikama traženja posla, o načinu pisanja projekta, o načinu komunikacije i sl. Učesnici te obuke će dobiti sertifikat i mi se nadamo da nakon tih obuka i kao i sličnih obuka koje izvodi Nacionalna služba za zapošljavanje, lica dobijaju neke dodatne kvalifikacije, neka dodatna znanja koja ne mogu da steknu putem formalnog obrazovanja, tako da je ovo način da prošire svoje vidike, da upoznaju neke možda nove drugove, da na taj način povuku neke nove izvore kako bi lakše došli do posla. Raspored radionica po gradovima uz druge korisne informacije o programu nalazi se na sajtu Coca-Cola podrška mladima. To je jedini način na koji mogu da apliciraju da bi se prijavili na ovaj konkurs. Ali svakako, sada znači, ovo govorim za lica koje su prijavljena na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, prvenstveno neka se jave svojim savjetnicima ukoliko su zainteresovani da učestvuju u ovom projektu. Program Coca-Cola podrška mladima se realizuje u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Nacionalnom službom za zapošljavanje i Nacionalnom alijansom za lokalni ekonomski razvoj. Pokrenut je u maju 2017. godine, a radionice je do sada prošlo oko 200 polaznika u Ćupriji, Kraljevu, Smederevskoj Palanci, Aleksincu i Šidu. U saradnji grada Novog Pazara i Nacionalne službe za zapošljavanje kroz javne radove na teritoriji Novog Pazara narednih meseci, obala Maraške, Jošanice i Trnavice, kao i pored sportskih igrališta, patroliraće ekološki redari. Oni će se potruditi da svakog nesavesnog građanina koji baca otpad u reku ili na neki drugi način uništava životnu sredinu, upozore na ono što rade i da iste prijave nadležnoj komunalnoj inspekciji koja će podneti prekršajnu prijavu. Posredstvom javnih radova ove godine angažovano je 15 ekoloških redara. Moje obaveze su da čuvam korito, da ne bacaju građani smeće i da ne
razne stvari u reku. Da. Sad za sad nema niko, ne vidim, valjda malo od uniforme je malo. Oni imaju specijalne uniforme, majice i kačkete, legitimacije i pomno prate šta se dešava duž obala reka Raške, Jošanice i Trnavice. Oni su ekološki redari i ukoliko vas uhvate dok bacate otpad u reku, odmah će vas prijaviti komunalnoj inspekciji. Njihova želja je da se svest građana Novog Pazara, kada je u pitanju očuvanja životne sredine, poveća, jer ono sa čime se susreću dok obavljaju svoj posao nije uopšte lepo. Nailazi se da još uvek ima građana koji bacaju. A što najčešće bacaju? Pa bacaju pakete, tako neke kese, neke razne stvari. Najveći broj vlasnika, oni pale te pakete i to osjeća se taj dim. Jeste razgovarali sa njima? Jeste prilazili kod njih i upozoravali? Prilazio sam i upozoravao, ali to nema neke, trenutno neke delotvornosti nema. A šta kažu oni? Pa oni kažu kao da neće više, ali to se ponavlja i ponavlja. Zatekao sam, napomenuo, više vidim nema ga. Ni, a šta njega je radio? Bacao smeće s kesama. Ekološki redari kažu da bi bilo dobro kada bi imali čime da slikaju nesavesne građane, jer bi to bio dokaz da su zaista oni zagadili reku i onda bi i počinioci svaki sljedeći put razmislili da li bi ponovo isto uradili. Ekološki redari deo su zajedničkog projekta grada Novog Pazara i Nacionalne službe za zapošljavanje, koja je preko javnih radova na ovim poslovima uposlila 15 lica. Oni pomažu u radu komunalne inspekcije na način da ukoliko primijete određena lica da na neki način ugrožavaju komunalni red ili ugrožavaju životnu sredinu na bilo koji način, dojave inspektorima, inspektor izlazi na lice mjesta, sprovodi upravni postupak i određenim učiniocima tog dela podnosi prekršajne prijave sudu za prekršaje u Novom Pazaru. Rekao bih još jednu stvar, odnosno zamolio bih naše sugrađane da sarađuju sa tim ekološkim redarima, da prijavljuju eventualne nesavjesne građane koji narušavaju životnu sredinu. Na taj način će pomoći sebi, a i nama, inspekciji u radu, da bismo čuvali životnu sredinu i doprinijeli da naš Novi Pazar izgleda čistije, lepše i bolje. Ekološki redari angažovani su preko javnih radova na 4 mjeseca. Svi se nadaju da će tokom ovog perioda uspjeti u očuvanju reka i igrališta. Želja je da građani počnu da čuvaju svoje reke, sportska igrališta i životnu okolinu. Projekat Trčimo po zvuku, na kojem je od juna mjeseca radila međuopštinska organizacija Savez slepih i slabovidih iz Novog Pazara, ušao je u najuži krug za dobijanje određenih novčanih sredstava koja će biti upotrebljena za nabavku sportske opreme i rekvizita. Konkurs je organizovala platforma Šampioni svaki dan, a projekte je prijavio veliki broj invalidnih organizacija iz čitave Srbije. Njih 26 je prošlo, među kojima je projekat Trčimo po zvuku Novopazarskog saveza, koji može pobediti jedino ako svi građani budu dali svoj doprinos tako što će glasati za njega. Platforma Šampioni svaki dan je ovaj konkurs raspisala za sve invalidne organizacije u Srbiji koje su imale priliku da sa kvalitetnim idejama učestvuju na njemu. Prezentaciji koju su organizovali, kako treba projekat uraditi, šta treba da sadrži i koju poruku da nosi, prisustvovalo je nekoliko članova Novopazarskog saveza slepih i slabovidih sa Mirsadom Ajdinović-Dibranin, koja je defektolog, tiflolog u ovoj organizaciji. Cilj projekta jeste da se invalidna lica, u našem slučaju slepa i slabovida, podstaknu da se bave sportom. I ja sam to smatrala kao jednu dobru priliku da obezbedim sredstva, sportsku opremu pre svega za slepa i slabovida lica, jer je već potvrđeno da su naši članovi unazad nekoliko godina već afirmisani zaista i uspešni atletičari koji godinama učestvuju i osvajaju zapažene rezultate. Projekat pod nazivom Trčimo po zvuku jedan je od 26 koji su ušli u najuži izbor, a broj prijavljenih bio je mnogo veći. Svi projekti koji su ušli u završnu fazu boduju se sa 0 bodova, a koji će projekat pobediti i biti odobren zavisi od broja glasova. Mirsada Ajdinović-Dibranin pozvala je sve građane, članove saveza i njihove porodice da glasaju i dala uputstva kako to mogu učiniti. Potrebno je, ja sam i na našoj Facebook stranici objasnila na koji način se glasa. Uđe se na sajt koji glasi Šampion svaki dan i tu se jednostavno dobiju uputstva gdje piše prijavljene ideje. Uđe se
u tu rubriku i onda se dobijaju informacije samo da se prijavi korisničko ime, e-mail adresa, lozinka i prijaviš za željeni projekat. Veliki broj članova ove organizacije uspešno se bavi nekim od sportova, a to pokazuje veliki broj pehara, diploma, zahvalnica. Sportske aktivnosti do sada obavljali su u veoma skromnim uslovima, tako da bi za njih mnogo značilo da njihov projekat pobedi, jer bi od tih sredstava bila kupljena potrebna sportska oprema kao i rekviziti, rekla je Mirsada Ajdinović-Dibranin. Na nama je samo da odvojimo minut vremena i glasamo i na taj način pokažemo da zaista želimo da živimo sa njima, a ne pored njih. Ovogodišnja suša nanela je štetu poljoprivredi u Srbiji u visini od preko milijardu evra. Usled nedostatka zelenih površina na pašnicima, problem sa ishranom stoke imaju i stočari koji nalaze alternativne načine za obezbeđivanje potrebne hrane. Posledice suše uticale su na više od polovine poljoprivrednih kultura u Srbiji. U Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu stočari imaju problem sa ishranom stoke jer nema dovoljno pašnjaka i rečica koje su presušile zbog nedovoljno kiše. Zaposleni u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi poslednjih dana obišli su poljoprivrednike na ovom području. Apelujem na poljoprivredne proizvođače da usled nedovoljne količina kvalitetne hrane na pašnjacima obavezno počnu sa prihranom stoke, dakle počnu sa prihranom na jaslima u svojim štalama, s tim što bi dobro bilo da ukoliko su u situaciji koriste više sočna krmna hraniva za razliku od sijena koje je takođe dobro hranivo, ali je preporučivo da se koristi u zimskom periodu. Zbog suše ove godine smanjen je prinos i ratarskih kultura. Kada su u pitanju ratarske kulture na području djelokruga rada poljoprivredne savjetodavne stručne službe iz Novog Pazara, možemo reći da su te štete negdje oko 20%. Zašto sam istakao ratarske kulture? Zato što je stočarska proizvodnja, proizvodnja mlijeka, proizvodnja mesa usko vezana sa ratarskom proizvodnjom. Tako da, za svu sreću, dakle, kao sam rekao, nije se mnogo odrazilo što se tiče ratarskih kultura, prvenstveno kukuruza, ječma, ovca, pšenice, raži, dakle, ono što koriste naši poljoprivredni proizvođači na svojim gazdinstvima. Vesnić se nada da će poljoprivrednici uspešno prebroditi ovaj težak period i da će sačuvati stočni fond na ovom području. Kao rezultat dobre saradnje između kulturnih centara, ali i čelnika grada Sarajeva i Novog Pazara, u Sarajevskoj vijećnici otvorena je izložba slika Sandžačkog udruženja likovnih umetnika. Gostujuća izložba Sulua biće dostupna Sarajevskoj likovnoj publici narednih mesec dana. Dela velikana sandžačke likovne scene kao što su Hilmija Ćatović, Muriš Čoković, Muhamed Đerlek Maks, Emir Čoković, Ermin Ćatović i drugi, narednih dana biće dostupna Sarajevskoj likovnoj publici. Na otvaranju izložbe Sandžačkog udruženja likovnih umetnika u Sarajevskoj vijećnici, pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Faruk Suljović istakao je da je takav događaj zapravo potvrda da je saradnja između Novog Pazara i Sarajeva urodila plodom i na kulturnom planu. Poslije dobre saradnje gradskog arhiva grada Novog Pazara i historijskog arhiva Sarajeva, evo i saradnja kulturnog centra Novi Pazar sa vijećnicom, izložba sandžačkih umjetnika na ovako predivnom mjestu. Nadam se da će doprinijeti još boljoj saradnji, još većim povezivanjem, da ćemo imati priliku da ugostimo umjetnike iz Sarajeva i u Novom Pazaru, u našoj galeriji. Suljević je izrazio zadovoljstvo što su na otvaranju prisutni predstavnici grada Sarajeva. On je pozvao sve da posete Novi Pazar i dodatno unaprede međusobnu kulturnu saradnju. Drago mi je što su ovdje bili predstavnici grada Sarajeva, što smo i mi imali priliku da sa nama, da u gostima budu umjetnici nekoliko autora slika koje će građani Sarajeva imati prilike da vide u narednih mjesec dana. Saradnja će se nastaviti ako Bog da i pozivamo sve prisutne da nas posete i da unaprijedimo zajedno kulturnu saradnju građana Novog Pazara i Sarajeva. Kroz umetnička dela sandžačkih autora, sarajevska likovna publika će u narednih mjesec dana imati priliku da spozna međusobne različitosti, sličnosti, ali i osobenosti sandžačkog kraja.
Zlatna generacija Novopazarske gimnazije i Zlatno odeljenje 4.2, koje je tada imalo 8 vukovaca i 12 nosilaca Alasove diplome, iznedrilo je čak 23 lekara koji brinu o zdravlju pacijenata u Novom Pazaru, Beogradu, Sarajevu, ali i Australiji i Americi. U ovoj generaciji napisana je monografija koja izlazi iz štampe krajem ovog meseca. Prema riječima autora monografije 4.2, doktora Šefadela Spahića, mnogi događaje i pojave prekrilo je prašina vremena i zaborava samo iz jednog razloga, jer nema pisanog traga o njima. Kao učenik odjeljenja 4.2, najuspješnijeg u istoriji Novopazarske gimnazije, koja je iznjedrila čak 23 ljekara, kako ističe, osjećao je obavezu da napiše knjigu o tom odjeljenju i tom vremenu i da narednim generacijama ostavi pisani trag o prethodnim uspješnim generacijama, ali i da u budućnosti mnogima bude motivacija. Naša ideja, nekako kad smo upisivali taj smjer laboratorijski tehničar za mikrobiologiju, bila je da većina nas upišemo medicinu. I izgleda smo uspjeli. Znači, imali smo jedan prosek koji je bio u trećoj godini 4,5, u četvrtoj godini 4,6, znači bili smo svi odlični učenici. Imali smo 8 vukovaca, nosioca Vukova diplome. Imali smo 12 nosioca Alasove diplome. I iz te generacije upisali, puno nas je upisalo medicinu. Završili smo, hvala Bogu, završili smo, nas 23 je završilo medicinu i lekari smo. Svi su specijalisti, cijenjeni specijalisti svoje oblasti. Ne da nas ima samo u Novom Pazaru, nego nas ima i u Sjedinjenim Američkim Državama, u Australiji, Sarajevu, Novoj Varoši i drugim gradovima Srbije. Kao učenik odjeljenja 4.2, najuspješnijeg u istoriji gimnazije, što svedoče i profesori, osjećao sam obavezu da napišem knjigu o tom odjeljenju i o tom vremenu, da ostavim mladim generacijama, da čitaju, da bude jedna vrsta motivacije, da i oni u budućnosti napišu knjigu i da kažu, moje odjeljenje je bilo još uspješnije od odjeljenja 4.2. Prema riječima doktora Spahića, od ideje do cilja trebalo je puno toga uraditi. Planirano je bilo da se tek za nekoliko mjeseci završi sa pisanjem. Ipak, kako dodaje, trebalo je prikupiti, obraditi i sažeti sve podatke poslije toliko godina. Poslije 3 godine monografija 4.2 će krajem ovog mjeseca izaći iz štampe, kada će i svečano biti održano i druženje svih učenika ove zlatne generacije Novopazarske gimnazije. Ekipa filma Trka pacova zadovoljna je onim što je urađeno u Novom Pazaru, a pre svega gostoprimstvom Novopazaraca, strpljenjem ali i interesovanjem koje su pokazali tokom snimanja filma u njihovom gradu. Jedna od posljednjih scena u Novom Pazaru snimljena je u ponedjeljak veče u zgradi radiotelevizije Novi Pazar. Ekipa filma Trka pacova polako završava snimanje dijela filma u Novom Pazaru. Jedna od posljednjih scena snimljena je upravo u zgradi radiotelevizije Novi Pazar, koja je nakratko postala RTK. Ekipa od 50 članova prezadovoljna je radom u Novom Pazaru, odakle se sele u Italiju, gdje će se snimati ostatak filma. Današnja lokacija je bila bedem u parku, gdje je tu bio kao neki ekskluzivni restoran. Tu je danas, ja mislim, posljednji dan snimanja u Novom Pazaru imao Boris Milivojević. Tu smo radili tu scenu i onda smo prešli ovdje u regionalnoj televiziji, gdje je u stvari regionalna televizija bila televizija Kosovo na vrijeme 1999. godine. Žao nam je što nismo mogli da snimamo u studiju, zbog velikog studija, modernog studija, zato što je scenografima bilo potrebno dosta vremena da taj studio promene u studio koji je izgledao onako kako treba da izgleda studio u 1999. godini. Film Rat Race je ljubavna tragikomedija čija se radnja odvija nakon rata na Kosovu krajem 99. i početkom 2000. godine u Prištini i uz emocije i smijeh prikazuje nemile događaje na Balkanu iz tog vremena. U Novom Pazaru snimala se trećina filma, a scenario filma Rat Race pisan je na osnovu istinite životne priče o vozaču Nehadu Pljakiću i novinarki Ani tokom njihovog rada u OSCE-u u Prištini krajem prošlog vijeka.
U saradnji sa Beogradskim festivalom subkulture Paralel, organizacioni odbor festivala No Stream Kulture Filter obezbedio je za ljubitelje sedme umetnosti u Novom Pazaru tri zanimljiva dokumentarca. Filmski segment programa obuhvata i projekciju filma Tim Maia o istoimenom brazilskom pevaču. Tim Maia je brazilska biografska drama iz 2014. godine temeljena na knjizi Valetu Do o životu brazilskog muzičara. Film prati putanju jednog od najomiljenijih i najcijenjenijih umjetnika brazilske muzike, od njegovog skromnog porijekla do najuspješnijeg perioda u njegovoj karijeri. Imali smo sreće da ove godine partner Filter No Stream Festivala bude Paralel Fest iz Beograda. Oni su nam delegirali tri filma, između ostalih i ovaj o brazilskom soul pevaču, Tim Maia, o njegovom životnom putu, uspanima i padovima i kako je u stvari stekao tu karijeru. Cilj ovogodišnjeg Filter festivala je da uveže domaću scenu, ali i da dovede što veći broj autora iz oblasti kulture, istaknute umjetnike i kreativce. Posle ligaških, najbolje domaće fudbalske ekipe očekuju i obaveze u Kupu Srbije. 16. finala najmasovnijeg takmičenja Novopazarcima donosi gostovanje Radničkom iz Pirota, čiji je trener donedavno bio strateg plavih Marijan Živković, a za koji su igrali prvotimci ovdašnjih prvoligaša Stefan Marković i Denis Ristov. Fudbaleri Novog Pazara gostovaće timu koji je katastrofalno otvorio sezonu u prvoj ligi Srbije, gdje je u pet kola od mogućih 15 osvojio samo bod. Sutrašnji rivali dugo nisu igrali zvanične utakmice. Posljednja prvenstvena pre 9,5 godina u Pirotu završena je nerešenim ishodom 1-1. Ponavljanje takvog scenarija odvelo bi predstojeće kup vojevanje do penal ruleta. Teška utakmica. Ekipa Pirota je loše krenula u prvenstvu. Sigurno da će oni preko tog kupa pokušati da se uzdignu, da se trgnu, ali mi smo ekipa koja svaku utakmicu ide na pobedu. I pobjeda nam je imperativ sutra protiv ekipe Pirota, tako da mislim da će utakmica nama druga pobjeda na izu doneti još jedan vetar u leđa i da mi nastavljamo s pobjedom ako Bog da i protiv Radničkog Kragujevca. Takmičarski ritam od tri utakmice za 8 dana obično iziskuje određene promjene i osveženja u startnih 11. Sigurno da će trener nešto iskombinovati, da će nekim igračima dati šansu koji se malo kasnije priključili ekipi. Da će neki igrači koji su iznijeli ove utakmice na leđima da će odmoriti neki igrači, to sigurno, ali to ostaje na šefu, vidjet ćemo sutra. Novi Pazar je jedan od dva neporažena tima u prvoj ligi Srbije. Posljednja prvenstvena pobjeda nad TSC-om iz Bačke Topole dodatno je podigla raspoloženje i za branicima Marijana Živkovića. Utakmica protiv TSC je bila stvarno teška, ekipa TSC je jako dobra, imaju dobre igrače, dobre pojedince, ali mi smo odigrali do sad najbolju utakmicu. Dosta nam je to pomoglo i sad smo puni samopouzdanja. Utakmica 16. finala Kupa Srbije između Radničkog iz Pirota i Novog Pazara igraće se u sredu od 15:30. Košarkaši Čačanskog Borca pobedili su danas u prijateljskoj utakmici u Novom Pazaru istoimenog domaćina rezultatom 84-63 i to po četvrtinama 24-16, 20-15, 21-15 i 19-17. Najefikasniji u timu Borca koji se priprema za takmičenje u drugoj ABA ligi bio je Nemanja Todorović sa 14 poena, a pratili su ga Predrag Prlja sa 12, Marko Marinović sa 11, te Uroš Čarapić, Đorđe Micić i Ilija Đoković sa po 9 poena. Trener Čačana Raško Bojić rekao je da je presudio kvalitet i rejting njegovih igrača koji su odigrali profesionalno i angažovano do kraja, ali i da je bilo i nešto slabijih perioda. Ono što sam i planirao konkretno na ovoj utakmici, da to bude jedan profesionalan pristup, vrlo, vrlo angažovano i ozbiljno od početka do kraja. Mislim da smo taj kriterijum ispunili na ovoj utakmici, a to je jako, jako važno i bitno. Kroz neku podeljenu minutažu i igrajući sa svih 12 igrača ovu utakmicu. Tarik Brunčević postigao je 13 poena za Novi Pazar, Dželan Muratović dodao je 10, Vladimir Filipović 9, a Marko Ilić i Nikola Rajičević po 7 poena. Trener Pazaraca Marko Dimitrijević ocenio je da njegova ekipa očekivano nije mogla fizički da parira gostima, a da su taktičke varijante u odbrani i napadu bile ispoštovane. Momci su se stvarno trudili da ispoštuju ono što se dogovaramo i što radimo na treninzima, ali jednostavno
agresivna igra ekipe borca na linije dodavanja, pritisak na loptu, nas je onemogućio dosta u tome. Ja volim ovakve provere jer onda vidimo na čemu smo. Jako sam zadovoljan odnosom mojih igrača, kako su se ponašali i željom i voljom na utakmici koju su pokazali. I nadam se da će nastaviti ovako dobro da treniraju i da rade u narednom periodu i da ćemo spremiti kvalitetno za početak lige. Druga košarkaška Liga Srbije počeće 7. oktobra. Novi Pazar će u prvom kolu gostovati Kolubare iz Lazarevca. Član kajakaškog kluba Stari grad Alen Tahirović pobedio je u disciplini K1 klasik za juniore na memorijalnom spustu na divljim vodama u Zavidovićima na reci Bosni. Novopazarac je ubedljivo slavio na deonici od 4.500 metara ispred reprezentativca Srbije Ognjena Perovanovića, pa je proglašen za najboljeg juniora i najboljeg učesnika celokupnog takmičenja. Osim Tahirovića, od kajakaša Starog grada u Zavidovićima su nastupili još i Faris Turković i Inas Hodžić. A u Novom Pazaru sutra nas očekuje svežije vreme sa prolaznim oblačenjem i sa mogućom kišom. Maksimalna temperatura 23 stepena. Detalje o vremenu koje nas očekuje pogledajmo u vremenskoj prognozi. Zemlja je i danas pod uticajem nešto svježijeg vazduha i oblaka koji se premeštaju na istok, a koji će tokom sutrašnjeg dana u mnogim mjestima izazvati lokalne padavine sa grmljavinom. U Novom Pazaru u srijedu će biti promjenjivo oblačno vrijeme sa mogućim padavinama. Temperatura će se kretati od 10 do 23 Celzijusa, duvaće blag sjeverozapadni vjetar. U Sjenici vedro sa povremenim kratkim naoblačenjima, nešto svježije sa temperaturom koja se kreće od 6 do 18 Celzijusa. Na kraju dnevnika još jednom najvažnije vesti dana. U Novoj Varoši od danas, pored SDP-a, PUPS-a i Nove Srbije, u vlasti grupa građana Novi ljudi za Novu Varoš i Srpska napredna stranka. U opoziciju otišla Demokratska stranka i Dveri. Penzioneri će u novembru na ime jednokratne pomoći dobiti 6.000 dinara. Samo sa novim ličnim kartama penzioneri će moći da podižu isplate i penzije, objašnjavaju u penzijsko-invalidskom osiguranju. U Novom Pazaru narednih mjeseci obalama reka i pored sportskih igrališta patroliraće ekološki redari. Njihov posao je da upozore i komunalnoj inspekciji prijave nesavesne pojedince. Sandžačko udruženje likovnih umetnika izlaže u Sarajevu, u vijećnici od sinoć izloženi radovi stvaralaca članova ovog udruženja. Fudbaleri Novog Pazara sutra gostuju Radničkom iz Pirota u 16. finala Kupa Srbije. Sutra svežije je vreme sa prolaznim naoblačenjem i kišom, maksimalna temperatura 23 stepena. Pratili ste dnevnik. Opširnije informacije potražite na našem web portalu kao i na društvenim mrežama. Prijetno večer i ostanite uz naš program.